Hvala, Siniša. A projekat regionalne komisije za istraživanje činjenica o žrtvama rata, ideja predsjednice Fonda za humanitarno pravo Nataše Kandić, zapeo je u ćorsokak. Sve više onih koji ne žele da učestvuju u, kako kažu, privatnom poslu Kandićeve, koja raspolaže više milionskim donacijama i nikome ne polaže račune. Od sredstava za finansiranje koalicije za formiranje regionalne komisije za istraživanje ratnih zločina plaćen je smještaj u luksuznim hotelima u Dubrovniku, Budvi, Novom Sadu gdje su održavani sastanci. Koliko to košta zna samo Nataša Kandić. Sva sredstva idu putem računa njenog Fonda za humanitarno pravo, tvrde u Helsinškom odboru za ljudska prava Republike Srpske i udruženju Izvor iz Prijedora koji su izašli iz koalicije Rekom. Kako je vrijeme prolazilo smo u stvari shvatili da apsolutno sve konce upravljačke drži Fond za humanitarno pravo i predsjednica fonda Nataša Kandić. Budžet Rekoma za Bosnu i Hercegovinu je 247.000 evra. Za godinu dana 4 člana koordinacionog vijeća iz BiH nisu dobili nijednu informaciju o trošenju tih sredstava, kažu bivši članovi vijeća. Predstavnici izbjeglih Srba iz Hrvatske i porodica zarobljenih, poginulih i nestalih Srpske nikada nisu ni pristali biti dio ideje Nataše Kandić. Sazivanje takve jedne konferencije košta bar dvogodišnji, više nego je što iznosi dvogodišnji budžet Veritasa. Nema transparentnosti u trošenju tih sredstava, praktično od slučaja do slučaja se plaćali troškovi. Sajt Rekoma plaćen je 11.000 evra, blokovi i olovke 10.000, a za 6 seminara predviđeno je 66.000 evra. Sve javno, tvrdila je prethodnih dana Nataša Kandić, koja se danas nije javljala na naše telefonske pozive. Projekat formiranja regionalne komisije Republici Srpskoj nije donio ništa dobro, kažu u timu za istraživanje ratnih zločina vlade Republike Srpske. Ovaj projekat nema perspektivu i ono što ćemo u narednih nekoliko dana uraditi jeste da ćemo obavijestiti donatore, ne samo o zloupotrebi novca, nego o tome da taj projekat nije dobar za ukupne prilike u Bosni i Hercegovini. Oni koji su odlučili da više ne budu dio njene ideje tvrde da Kandićeva raspolaže sa 2 miliona i 300.000 evra donatorskih sredstava. Za neuspjelo formiranje regionalne komisije Kandićeva će, kaže predsjednik Helsinškog odbora Srpske Branko Todorović, optužiti vlade u regionu.